Na video sastanku kvadrilaterale koji čine Srbija, Grčka, Bugarska i Rumunija, danas se razgovaralo o najznačajnijim aktuelnim temama u regionu. Visoki savet za saradnju kvadrilaterale, na kome je Srbiju predstavljao predsednik Vučić, analizirao je situaciju izazvanu pandemijom COVID-19 i pitanje kako otvoriti granice između četiri zemlje i spasiti ekonomiju uz garantovanje bezbednosti svim građanima. Uz predsednika Srbije na sastanku su učestvovali i premijeri Kirijakos Mitsotakis, Bojko Borisov i Ludovik Orban. Predsednik Vučić je juče uoči sastanka telefonom razgovarao s premijerom Bugarske Bojkom Borisovom, a saglasili su se da je međusobni dogovor za ublažavanje ograničenja za prelazak granica jedan od ključnih elemenata za podsticanje poslovnih aktivnosti. Američki ambasador u Beogradu, Anthony Godfrey, izjavio je da ne misli da Sjedinjene Američke Države gube uticaj po pitanju Kosova i da ih je Nemačka na tom planu potisla u stranu. Godfrey je za TV Prva rekao da ga često pitaju da li je u toku neka bitka između globalnih interesa, ali da on ne vidi takvu situaciju. Mislim da ovdje imamo različite aktere koji su zainteresovani za realizaciju istog cilja, a to je stabilan region, a Srbija može da bude lider, rekao je Godfrey. On je poručio da u cilju rešavanja kosovskog pitanja Srbija mora da se osloni na samu sebe i na razgovore s Prištinom, a da će Sjedinjene Države i Evropska unija pomoći u realizaciji tog cilja. Ubeđeni smo da se rešenje može pronaći, ali ka tom cilju moraju da idu obe strane. To rešenje ne može biti nametnuto spolja, rekao je Godfrey. Ambasador Sjedinjenih Država je dodao da su rezultati Srbije u borbi protiv koronavirusa i saradnja sa zemljama regiona tokom krize pokazali da postoji sjajna prilika da Srbija postane lider u regionu. Odlazeći kosovski premijer Albin Kurti izjavio je da je specijalni izaslanik Bele kuće za dijalog Beograda i Prištine Richard Grenell požurivao postizanje sporazuma, manje se fokusirajući na sadržinu teksta. Kurti je tokom videokonferencije sa albanskim studentima Američkog univerziteta Harvard rekao kako smatra da Grenell želi da sporazum dve strane bude postignut do septembra, kao i da ne misli da on želi da nanese štetu građanima Kosova, već Grenellov zahtev za ubrzavanje sporazuma vidi kao pokušaj istorijskog dostignuća. Kad nešto želite da uradite brže, onda se povećava pritisak. Njemu se žurilo za postizanje istorijskog sporazuma. Fokusirao se manje na sadržinu teksta, rekao je Kurti. Kurti je izjavio da želi normalizaciju odnosa sa Srbijom i ocenio da bi dijalog trebalo da se nastavi, ali bez mapa na stolu. Konačni rezultat razgovora trebalo bi da bude obostrano priznavanje, ali bez predsednika sa mapama za stolom, rekao je Kurti. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić kaže da prištinska vlast pokazuje nervozu zbog mogućeg nastavka dijaloga Beograda i Prištine i da uvođenjem dodatnih taksi i raznim drugim potezima pokušava da spreči konstruktivnu debatu i diskusiju. On je naglasio da izjava Albina Kurtija da neće razgovore o mapama, posebno ne sa predsednicima, u prevodu znači da se panično plaši razgovora gde bi sa druge strane stola sedeo Aleksandar Vučić. On bi želeo da bira ko će predstavljati srpsku stranu u razgovorima. To pokazuje nervozu od mogućeg nastavka dijaloga, rekao je Đurić. Politički analitičar Miljazim Krasnići veruje da će na Kosovu biti formirana nova vlada nakon odluke Ustavnog suda koja se očekuje do 29. maja, a posle toga su po njegovim rečima veoma mogući protesti pristalica pokreta Samoopredeljenje. Samoopredeljenje je u prošlosti već organizovalo proteste, izazivali su već destabilizaciju napadima u Skupštini i nastavit će sa takvom praksom jer to je jedan anarhistički pokret u pravom smislu te reči, kaže Krasnići za Kosovo Online. Po mišljenju Krasnićija, novi izbori sada bi doveli do još veće destabilizacije, a najbolje bi bilo, kaže, da se formira nova vlada koja će unaprediti dijalog sa Srbijom, pa da se sledeće godine ide na izbore. Već peti dan u većinskim srpskim sredinama na Kosovu nije zabeležen ni jedan slučaj zaraze koronavirusom. Kako je saopštio krizni štab Kosovske Mitrovice u redovnom dnevnom izveštaju, od početka epidemije u srpskim sredinama na Kosovu ukupno je obolalo 116 osoba. Izlečena su 103 pacijenta, a preminulo je njih 9. Institut za javno zdravlje u Prištini istovremeno je saopštio da su na Kosovu registrovana 3 nova slučaja koronavirusa, čime je ukupan broj obolelih od početka pandemije dostigao 988.
Američki predsjednik Donald Trump uputio je pismo direktoru Svjetske zdravstvene organizacije Tedrosu Gebrejesusu, u kojem iznosi niz kritika na način kako se SZO nosi sa aktuelnom pandemijom. Na 4 strane pisma koje je objavio na svom Twitter nalogu, predsjednik Sjedinjenih Država navodi koji su sve propusti po njemu napravljeni uz tvrdnje da je Svjetska zdravstvena organizacija pod snažnim utjecajem Kine. Trump optužuje SZO da nije sprovela istragu o poreklu virusa i podsjeća na reakciju na SARS iz 2003. godine, kada je pod drugim direktorom organizacije, kako kaže, delovala mnogo bolje. Tokom poslepodneva, danas i tokom noći u većini krajeva Srbije očekuju se kratkotrajne vremenske nepogode praćene gradom, jakim ili olujnim vetrom i velikom količinom padavina. Najniža temperatura od 12 do 16 stepeni, dok će najviša temperatura ići između 22 i 29 stepeni.